Karakteristika prošle nedelje jeste prva ponuda domaćih jagoda na Kvantoškoj pijaci u Beogradu, i to po ceni od 290 do 330 dinara po kilogramu. Još je bolja ponuda jagode iz Grčke i Turske. Evidentiran je rast cene kod pojedinih sorti jabuke, kruške iz uvoza i kivija. Za razliku od njih, niže su bile cene kod ananasa, pomorandže i nara. Na pijačnim tezgama u Vranju sve više dominira jagoda, proizvedena na području Pčinskog okruga, pa je tokom protekle sedmice došlo do pada cene sa 400 na 350 dinara po kilogramu. Jeftiniji je bio kivi, a skuplja pomorandža. Najčešća prodajna cena jagoda iznosila je 300 dinara po kilogramu tokom prošle nedelje na zelenoj pijaci u Čačku.